Privremena istražna komisija odredila je danas da glavni tužilac kancelarije disciplinskog tužioca VSTS-a Alena Kurspahić-Nadarević i zamjenik glavnog disciplinskog tužioca Mirza Omerović na svjedočenje pred komisijom budu pozvani 1. oktobra, dok je saslušanje predsjednika suda BiH Ranka Debevca planirano za 8. oktobar. Mi imamo jako veliki broj pozitivnih odgovora, nailazimo na jako dobru saradnju i evo već smo danas zakazali 4 iduća svjedočenja, također smo odredili i iduću grupu svjedoka, dakle radi se o još jednom sudiji, gospodinu Tabakoviću iz suda u Brčkom, nekoliko advokata i još jednom novinarskom strukovnom udruženju, tako da će komisija u svakom slučaju imati izuzetno popunjen i aktivan kalendar u idućih mjesec dana i mi radimo i puno bolje u odnosu na onaj naš plan koji smo usvojili, tako da ćemo sigurno sve aktivnosti završiti do kraja godine, a onda i izvještaj i eventualna zakonska rješenja doma je iduće godine kako smo se obavezali i to dostaviti predstavničkom domu na dalje razmatranje. Arnaut je rekao da se glavni tužilac tužilaštva BiH Gordana Tadić, iako najavljena, danas nije pojavila na sjednici. Ja sam pročitao na sjednici komisije da smo dobili dopis, zvanični akt tužilaštva Bosne i Hercegovine koji je gospođa Tadić potpisala, u kojem kaže da zbog brojnih obaveza ili tako nešto nije u mogućnosti danas pristupiti. Mi smo već zakazali njeno svjedočenje za 24. septembra, ako se dobro sjećam, u 13 sati. Dakle, otiče je poziv da dođe 24. septembra, tako da to je sav komentar koji imam na ovo. Mnogo razgovora, ne samo sa ljudima iz pravosuđa, vidite da ćemo razgovarati sa predsjednikom suda Bosne i Hercegovine, sa ključnim ljudima iz ureda disciplinskog tužioca, sa advokatima, sa novinarima, sa svima onima koji imaju određena relevantna saznanja koje nam mogu pomoći kao parlamentarcima da dođemo do tog konačnog prijedloga koji ja mislim da će biti izuzetno značajan. Sudionik sam jednog krivičnog postupka u kojem sam podnio krivičnu prijavu za neovlašteno prisluškivanje od strane člana predsjedništva Bosne i Hercegovine koji je jasno rekao da prisluškuje opoziciju. Prije više od 3 mjeseca sam dao izjavu kao oštećena strana i svjedok u tom krivičnom predmetu koji je navodno formiran. Od tada do danas nema nikakvih pomaka. Na današnjoj sjednici saslušan je video linkom Faris Vehabović, sudija Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Privremena istražna komisija pozvaće strukovno udruženje novinara, Društvo novinara BiH, Udruženje novinara Republike Srpske i Udruženje BH novinari da odrede predstavnike koji će se pojaviti na svjedočenju pred komisijom na jednoj od narednih sjednica, čiji će datum biti naknadno utvrđen.